U ponedeljak 18. septembra Vivo Shopping Park slavi treći rođendan. Očekuje vas mnoštvo popusta i akcija, brojni animatori i žive statue, kao i bogat zabavni program. Početak programa je zakazan u 16:30. Nastavlja se dečijom predstavom Pipi Duga Čarapa sa početkom u 16:45. Od 17:45 očekuje vas dečija radionica Moja prva kreacija sa Suzanom Perić i Nevenom Božović. Program nastavljamo koncertom Nevene Božović sa početkom od 18:30. Suzana Perić će predstaviti svoje najnovije kreacije na modnoj reviji od 19:30. Dok smo za kraj programa pripremili nastup benda Maksa Kočetova sa početkom od 20:30. Vivo Shopping Park, kupovina kakvu zaslužujete.